أبدا لا لن نحيد، أبدا لا لن نحيد، أبدا لا لن نحيد عن خطى الإيمان. دربنا درب قويم، دربنا درب قويم بالهدى القرآني. أبدا لا لن نحيد، أبدا لا لن نحيد، أبدا لا لن نحيد عن خطى الإيمان. دربنا درب قويم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، زاهل أبريبادة الله سبحانه وتعالى إنا كي سلامات سلام من يقوه بسانيك ميلانيك محمد صلى الله عليه وسلم، na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Na samom početku zahvalio bih se organizatoru koji mi ukazao priliku i čast da danas budem s vama ovdje, da se podsjetimo na neke poruke koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala poručio Kur'an Kerim, jer svako od nas, je svako ko za sebe tvrdi da je musliman, neminovno je i osoba koja se veže za Kur'an. Mi svi, bez obzira kakvih pogleda na ovaj svijet bili, mi gledamo na to da primjenimo kuranske principe u svom životu. I većina muslimana to za sebe tvrdi. Tvrdi da je on osoba koja primjenjuje Kur'an i Kerim u svom životu. Da li je to tako i koliko je to tako, svako od nas pojedinačno za sebe zna. Koliko se mi dnevno družimo sa Kur'anom, koliko ga čitamo, koliko njegove poruke u životu primjenjujemo, je pitanje na koje svako od nas posebno sebi treba da odgovore. Niko nije ni za kog odgovoran da neko mora polagati račune. Ali ćemo danas kroz nekoliko kuranskih ajeta pokušati približiti, da kažem, neke poruke Kur'ana Kerima, pa da vidimo koliko smo mi doista postupamo po njima i koliko smo mi doista sljedbenici Kur'ana Kerima i suneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od njih. Danas ćemo govoriti o jednom čovjeku o kojem govori Kur'an i Kerim, a za kojeg većina islamskih učenjaka kažu da nije bio poslanik. Ima također i ljudi koji sigurno nisu bili poslanica, koji spomenuti u Kur'anu. Koga je Allah spomenuo u Kur'anu, nije poslanik? Hidr, dobro, dalje. Lukman. Još, jedan ashab. Asija. Ne, nije imeno spomenuta. Ne. A se nije imeno spomenuti. Molim? Ne, nije imeno spomenuti Bekr. Nije spomenuti Siddiq. Molim? Zaid jeste. Zaid, od 37. ajeta sura Ahzab, Allah je spomenuo Zaida radi Allahu anhu u Kur'anu Kerimu. Od žena je spomenuta imenom Merjem. Jedina Merjem spomenuta imenom, a nije bila poslanik, žene nisu bile poslanici. Lukman je čovjek o kojem ćemo danas mi govoriti. Ili poznato u istoriji kao Lukman al-Hakim, mudri Lukman, kao ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao. Nama Allah u Kur'anu Kerimu govori o tom čovjeku. Većina islamskih učenjaka kažu da on nije bio poslanik, nego da je mudar čovjek. I Allah je spomenuo njegovo ime u Kur'anu, a nekada Allah u Kur'anu govori da ljudima ne spominje njihova imena, spominje njihova djela. Kao što je čovjek koji upozorio Musa alejhi selama, o kojem Allah kaže وَجَاءَ مِنْ أَقْصَ الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Iz drugog kraja grada dođe čovjek, neodređena riječ, ne zna se koji čovjek, يَسْعَى, žuri da upozori Musa a.s. Tako da nam Allah govori o njegovim postupcima, a to je užurbanost, žurba da upozori Musa a.s. na ono što ga čeka, bez da spomene njegovo ime. Nije bitno ime čovjeka, bitno ono što je radio, bitno ono čemu je pozivao. Ovdje Allah spominje je Lukmana imenom i naziva jednu suru u Kur'anu po njemu. Suru u Kur'anu naziva po tom čovjeku.
A ima puno poslanika koje Allah nije dao, nema sure Musa, nema sure Isa, koji su najveći poslanika bili, ali Allah je počastio Lukmana da jednu suru nazvao po njoj, kao što je počastio Merijem, da je suru Merijem nazvao po njoj. Kaže Allah, وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِشْكُرِ اللَّهِ. Kaže, i mi smo Lukmanu darovali mudrost. Budi zahvalan Allah. Hikmet, Imam Ibn Qayyim u definiciji hikmeta kaže, mudrost ili hikmet jeste da uradiš šta treba, kad treba, gdje treba. To je mudrost. Da uradiš šta treba, gdje treba i kad treba. To je čovjek mudar insan. Kada vidiš pogrešno nešto i želiš da reaguješ, želiš da to popraviš, nije dovoljno samo da upozoriš ljude na to. Moraš odabrati vrijeme i mjesto da bi tvoj savjet urodio plodom. A to je ono što mi želimo. Da popravimo određeno stanje, a ne da ga pogoršamo ili ne da nešto kažemo što neće imati nikakvog efekta. Zato je Allah u Kur'anu Kerimu kaže: "Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti." Pozivaj ka putu svog gospodara sa mudrošću. "Wal mau'izati al hasana" i lijepim savjetom. Zašto Allah nije rekao i lijepom mudrošću? Zašto je rekao pozivaj ka putu gospodara svoga sa mudrošću i lijepim savjetom? Zašto nije rekao lijepom mudrošću? Šta mislite? Treba ovako razmišljati kad čitaš Kur'an i Kerim, da se zapitaš neke stvari, da vidiš. Jer nas je Allah u Kur'anu pozvao da razmišljamo o Kur'anu, da ga vam reći. To je ono što ne smijemo zaboraviti. Kur'an je knjiga koja se čita radi bereketa i koja se razmišlja da se primijeni. To je finalni cilj, je primijeniti Kur'an u životu. Ne samo čitati Kur'an. Ne biti hafiz Kur'ana, ne razumijeti čemu Kur'an govori. Ne čitati hatme bez da znaš o čemu Kur'an govori. Jer od tebe Allah na kraju traži primjenu, dijela. Da taj Kur'an bude u tvojom životu. Zato Aisha radi Allah opisuje poslanika alejhiselam u hadisu koji bilježi Buharija i kaže, bio je Kur'an koji hoda po zemlji. Primijenio kur'anske propise u svom životu. Kako ćemo ih primijeniti mi ako ne znamo i šta piše? Ako ima ne razmišljamo. Zato Allah 29. ajet sure Sad kaže, Kitabun enzelnahu ilike mubarakun lijedebaru ajatihi. Knjiga koju smo tebi objavili, blagoslovljena je. Zašto je Allah objavio? Lijedebaru ajatihi. Da bi oni razmišljali o ajetima Kur'ana. Da bi mi razmišljali o ajetima Kur'ana. Koliko smo mi zakazali na ovom polju, to je tema za sebe. Mi smo zakazali na prvoj stepenici čitanja Kur'ana. Bez razumijevanja. A kamoli razumijevanja, kamoli primjen. Jer učenjaci spominju u knjigama i kažu, jedan od grijeha na koji će se poslanik alejhiselam žaliti na nas jeste izbjegavanje Kur'ana. U 30. ajetu sure Furkan kaže poslanik alejhiselam: "Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." I poslanik će reći na sudnjem danu: "Gospodaru moj, moj narod, ili narod moj je ovaj Kur'an izbjegavao." Učenjaci kažu izbjegavanje Kur'ana ima deređe. Prva deređa je da ga ne čitaš. I ti si odmah izbjegao sav Kur'an. I onda se poslije možeš hvaliti, busati u prsa da si ti istinski sebeni Kur'ana, a ti ga ne čitaš, to je samo tvrdnja neistinita. Nema veze sa stvarnošću. Lagano je podići parolu i reći ja sam taj, ja sam najbolji, a u praksi nema ništa. Osoba koja se ne druži sa Kur'anom Kerimom, ta osoba izbjegava Kur'an Kerim. Šejh Islam Tejmije kaže, Allah je čovjeka stvorio tijela i duše. Dao je tijelu hranu kojom se hrani i duši hranu kojom se hrani. Hrana tijela je svakom poznata, a hrana duše je Kur'an. I ko ne hrani dušu Kur'anom, duša mu je gladna i umre. Zato poslanik se navodi i kaže, ko ne spominje Allaha, on je kao srušena, napuštena kuća. Bez ikra. Bez ikra Allaha, bez spominjanja Allaha. Ako spominje Allaha, on je kao živ.
Izbjegavanje Kur'ana, prvi stepen da ne čitaš Kur'an. Drugi stepen je da čitaš, ali da ne razmišljaš. To je malo manje. A treći stepen je kada da čitaš i razmišljaš, a ne radiš. Što jeste cilj objave Kur'ana. Zašto nije Allah rekao sa lijepom mudrošću? Zato što mudrost je sama po sebi lijepa, drugačije ne može biti. Ako je mudrost, ona je lijepa. Nema lijepe mudrosti, ružne mudrosti. Mudar insan, kad nešto mudro uradi, to je samo po sebi lijepo. Inače nije mudro. A savjet može biti lijep i ružan. Može da čovjeka savjetuješ na lijep način, da ga savjetuješ na ružan način. Ali ako si nešto uradio mudro, to je odmah i lijepo. Zato nema potrebe da kažeš lijepa mudrost. Zato Allah kaže, pozivaj ka putu gospodara svoga sa mudrošću. Lukman je bio mudar. I poslanik je samo to posvjedočio. On ga nazvao isto u hadisima Lukmanul Hakim. Mudri Lukman. Kaže, Allah kaže, mi smo mu darovali mudrost. I sve što čovjek u životu ima kod sebe, od znanja, imetka, zdravlja, svega, sve to dar od Allaha. I ne smije sebe nikad dozvoliti da kaže to je moje, to je zbog mene, to je zbog moje oštroumnosti, moje pameti. Sve to dar Allaha. Karun kada je imao imetak, šta je rekao za sebe? Kale innema utituhu ala ilmin indi. Ja sam ovo svojim razumom stekao. Nema niko dao. To je Karun. A bio je veliki bogataš. Zato insan koji ima znanje ili ima imetak, to je dar od Allaha. Tebe Allah iskušao imetkom. Nekog iskušao znanjem. Da li će raditi po njemu? Širiti ga? Da li će imetak trošiti kako Allah od njega traži ili neće? To je iskušenje. To su blagodati koje Allah tebi podario. Lukman je imao tu blagodat mudrosti kojom su se poslanici kitili. Kao što Allah kaže za poslanika Ulaka Ate i Nahol Hikmeta o Jusufali se da li mu mudrost. Poslanici bili mudri. I to je jedno od svojstava poslanika da budeš mudar. Allah kaže dao sam mu mudrost Lukmanu i rečeno mu je budi zahvalan Allahu zbog toga. Što si mudar. I onda Allah kaže omen šekara fa innema ješkuru li nefsihi. I to je jedno bitno pravilo u životu vjernika. A to je svaki hajr koji radiš, radiš zbog sebe, ni zbog drugog. Kaže, ko bude zahvalan, zahvalan radi sebe. Ni zbog drugog. Radi sebe. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Ako bude nezahvalan, Allah je neovisan i hvaljen. Znači, Allah ne ovisi o tome, hoćeš mu ti zahvaliti, niti hoćeš ga ti pohvaliti, a o tome nije ovisan. Insan koji nešto od toga uradi, to radi za sebe. Allah kaže u 15. majestu sure Fatir, ja ejuhen nasu, o ljudi, entumun fukara'u ila Allah, vi ste ovisni o Allahu. Fukara, arabska riječ za množinu, fakir, onaj koji nema. Kaže Allah, vi ste ovisni o meni. Kaže, Wallahu huwa al-ghaniyyu al-hamid. A Allah je neovisan o vama i on je hvaljen bez vas. Allah nije stekao svojstvo ime al-hamid time što ga mi hvalimo. Allah je hamid bez nas i bez pohvale bilo koga drugog. Kao što je Allah muhji, onaj koji oživljava, a još sudnji dan, da kažem, nije nastupio. Tako da smo mi dužni da na svaku blagodat koju dobijemo od Allaha, da budemo na njoj zahvalni. Tako Allah kad govori o džihadu, koja je najveća žrtva u islamu, kaže وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ. Ko se bude borio, to se bori za sebe. Tako da insan ne smije sebi dozvoliti da prigovara. Kaže Allah poslaniku alejhi selam, ja ejuhel mudethir, o pokriveni, kum fe enzir. Ustani i opomeni ljude. U rabbeke fe kebbir, i gospodara svog veliča. U thijabeke fe tahir, i svoju odjeću očisti. U ruđze fehđur, i kumira se kloni. Kaže, u la temnun, i nemoj da prigovaraš.
testekthir, da je to puno. Pa Allah zabranio je poslaniku da prigovara. Tako da insan kad nešto uradi, ne smije nikad dozvoliti sebi da svoje djelo uništi prigovorom. Kaže Allah u 263. majetu sure Bekare. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Lijep govor i oprost je bolji od sadake posle koje dođe šteta. To je kuransko pravilo. Što to znači? To znači da ti dođe miski na vrata i pokuca i traži te pomoć. I ti mu kažeš lijep govor i tražiš za njega oprost. Kažeš mu, halali, sad nemam, Allah oprostio i meni i tebi, bit će drugi put ako Bog da. To je prva solucija. Druga solucija je da mu daš i da ga ukoriš. Kažeš, svaki dan dolazi dosta te više. A daš mu 100 eura. Kod Allaha ovaj prvi je bolji. Jer nemaš pravo poniziti ono kome daješ. I vi svi znate ajet da nemaš pravo poniziti insana kad mu daješ. U kojoj to suri? E to ono što govorimo, da mi ne čitamo Kur'an i Kerim. A što znate ajet? O emesajle fela tenher. To ono efendije stvarno uči. I stvarno efendije svaki puta ovaj duha uči, brate, drag, ima šta drugo. A nis naučio prijevod ovaj duha. Da ti Allah kaže, o emesajle fela tenher. A onaj koji traži i pita, nemoj da ga ukoriš. Ili kaže, femel je time felatakar. Ili je tima, nemoj da na njega zagalamiš. To su kuranska pravila. Ne smiješ ti udijeliti zagalamiti. Onaj miskin koji traži, nemoj ga pa poniziti. Ili mu dadni lijepo, ili mu reci lijepe riječi, tvoj musliman. Zato Allah kaže u ajtu, na kraju ajta kaže, Wallahu ganijun halim. Allah je neovisan o to tvojoj sadaki i Allah je blag, to znači budi ti blag kad daješ. Kaže jedan islamski učenjak, Bošnjak, i 17. stoljeća. Mi njih ne znamo. Kaže, svako Allahovo ime primijeni u svom životu kako tebi dolikuje. Osim Allahovog imena, Allah za njega se veži, na njega se osloni. Što to znači? Allah Kerim, plemenit, daje, udjeljuje, butaka, Allah blag, prašta, Allah gafur, oprašta, Allah rahman, milosti, budi ti milostiv i opraštaj i daruj, budi kako tebi dolikuje, kao stvorenju, jer tvoj gospodar je savršen u tim svojstvima. A se ti okiti kao stvorenje u tome kako tebi to dolikuje. I nas Allah govori, ajto poslije, kaže, ja ejuhelevina amenu, o vjernici, Abdullah ibn Mesaud, kaže, kad god čuješ ove riječi, na čuli uši. Ili je dobro koje se naređuje, ili je zlo na koje se upozoravaš. Kaže, la tubtilu sadakatikum bil menni wal eda. Nemojte kvariti tvoje sadake sa prigovorom i nanošenjem šteti. Može insan udijel sadaku danas pokvariti za godinu. Ti bio na godišnjem, dol neki miskin u tom gradu, ti mu nešto dao i vidiš ga za godinu dana. I kažeš mu, jesi li vidio šta 100 eura radi? A ti mu dao 100 eura. I gotovo. Nula bodova. Sve se sruši. Sa tom tvojom jednom rečenicom. Jesi mu prigovorio, ne smiješ ga dovesti u neugodnu poziciju. Stoji sad tako. Daš bez neugodne pozicije da ti napraviš čovjeku neugodnu situaciju. Zato što on uzme. Dovoljno mu je neugodno sve što mora da uzme. Što mora da traži. To mu je dovoljno od te neugodne situacije. Kaže Allah dalje, kaže وَاِدْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ. Kada Lukman reče svom sinu. Kada Lukman reče svom sinu. Ono što je za nas bitno, jeste da vidimo ovdje da Lukman razgovara sa svojim sinom. A mi danas smo u nužnoj potrebi za tim. Za razgovorom sa svojom djecom. Naša djeca su se otuđila od nas. Društvene mreže, telefoni, su nam uzeli djecu. Mnogi roditelji su zadovoljni ako dijete u sobi tamo mirno, ne pravi mu probleme, ne pravi mu buku. Evo ga tamo gasi kompjuter, sam nek šuti. Nije to. To nije dovoljno. Ti mu trebaš uzeti telefon. E, dođe iz škole, kažeš mu, taman, imaš telefon, sad, dva, onda mu uzmeš, staviš ga na ormar, isključiš ga.
kaješ, dopćeš ga za, da se malo uključi u život, ba u dijalog, u porodicu. Što kažu, kada je nestalo interneta, što ona je kaže, sjedio sam sa svojom familijom, kada dobri neki ljudi, kaže, fine neka raja, upoznao ih. Že internet svoje sobi ne izlazi iz sobe. Stalno tamo vjesi. Ima neke prijatelje koji su daleko. Kažu, internet približi one, one daleke, a udalje one bližnje. U kući sjediš, niko s tobom ne priča. Tu nam nedostaje. Lukman razgovara sa svojim sinom. Šta kaže Allah? Vahuva ja'idhuhu. I on ga savjetuje. Ja'idhuhu, vazi mu Lukman. Vazi Lukman svom sinu. To je uloga roditelja. Da upućuje svoje dijete. Pogotovo u današnje vrijeme u kojem mi živimo, u kojem svi ti upućuju dijete sem tebe. U škole ga usmjeravaju, na medijima ga usmjeravaju, društvo ga usmjerava, a ti gledaš. I poslije kaže, puklo mi dijete, kaže, otišlo. Šta mu bi? To je 10 godina trajalo. Da insan, da dijete se okrene, to ne bude preko noći. To se radi sa njim godinama i godinama i on skuplja hrabrost da uradi taj potez. I kad se to dogodi, to više ne može da ustaviti. Jesi ti zakazao 10 godina? Kada je došao onaj jedan čovjek, mudracu, mati bit. To je prvi korak. Ako je mati svakakva, teško ti možete odgojiti to dijete, a tebe nema. Prvi korak je da me pitaš tu, da li je ta žena meni odgovara da mi bude majka moje djeci. Tako da, nama nedostaje te komunikacije danas u našem vremenu i to, ti savjeta od roditelja prema djeci. Kaže, jabune je, sinčiću moj, ovo je deminutiv. Polako, pazi, u ono vrijeme, kad djeca nisu imala nikakvih prava, a vi znate kako kod vas ovdje, kako su prava djeci i prava žena, samo muškarci nemaju prava. Sva su prava muškarcima, svi su zaštićeni. Djeca, žene, životinje, svi su muškarci. Nažalost, tako svijet danas živimo. Sva prava uzeta. Sinčiću moj, znaš kako danas moraš doći na Mačkoj ovdje, kako je stas, moram blago. Sinčiću moj, pazi, Luka vam kaže, ne kaže, sjeti klipane jedan ovdje. Ne možeš postići cilj ponižavanja insana. Ti kad pozivim ponižiš tvoje dijete, on te vidi, gleda u tebe, a ne vidi te što kažu. Jer ti si ga ponizio. Insan kad je ponižen, on ne voli da sluša ono koga ga ponizio. Zato Lukman ovdje pristupa sam djeska, sinčiću moj. Polako. Tako je Ibrahim, ali sam svom babi rekao, ja ebeti, babuka moj. Moraš naći način da otvori srce čovjeka. Jedna riječ otvori srce insana, jedna ga zatvori. Tako je srce insana subhana. Sa jednom lijepom riječu ga otključaš i uđeš unutra. Ili sa jednom riječu se srce zatvori i gotovo. Ništa. Prvi savjet koji je Lukman dao svom djetetu jeste najvažniji savjet. Savjet zbog kojeg je Allah slao poslanike i spuštao knjige. A to je la tušrik billah. Nemoj činiti širk Allahu. I to tvoje dijete mora da se sjeti, kad se sjeti svog babe, kaže, meni je babo moj uvijek govorio, sine, nemoj Allahu druga pripisivati. Uvijek budi musliman. Uvijek budi vjernik. Da se sjeća tih tvojih riječi, kad te god tebe neko pomene, kaže, joj moj babo, kad preseliš, uvijek mi je govorio tako. Uvijek je podsjecao na ovo i na ono. Da ne budu u te uspomene, horor uspomene. Udaro ga ovim, udaro ga onim, galamio, ponižavao ga, vrijeđao ga. La tušrik billahi. I govor o teuhidu je nešto što mora svaki roditelj sa svojom djecom da vodi. Razgovor. O poznavanju vjeri, o poznavanju propisa vjeri, to je naša dužnost. Ako ne znaš, vodi onom ko zna. Ali moraš svoje dijete naučiti vjeri. Ako ne budeš to uradio, nisi ga zaštitio i dijete će se istopiti kao šećer u čaju. I poslije ga ne možeš spasiti. Nema šta žaliti. Džaba ideš po Bosni dole, tražiš neke tamo da ti zapišu, da ti otpišu, ne od tog ništa. Jesi ti zakazao u odvoju svog djeteta. La tušrik billahi inne širke le zulmun azim. Širke doista
najveće zlo, najveći zulum. I ovdje Lukman u govoru koristi potvrde u arapskom jeziku. Ovo je reč inne, u arapskom jeziku je potvrda. Doista. Ovo le je potvrda. Znači, doista je to najveći zulum je širk. Kada Allah objavio 82. ajet sure Al-An'am, u kojem Allah kaže Alladine amenu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaike lahumul amnu wa hum muhtadun. Oni koji vjeruju i svoj iman nisu ukaljali zulumom, kaže Allah, njima pripada sigurnost i oni su upućeni. Kad su ashab čuli ajet, kaže Allah poslaniče, ko od nas nije ukaljao svoj iman nekim zulumom? Kaže, nije to. Ovdje se na zulum misli, kaže, na onaj zulum koji je spomenuo Lukman. Inna širke la zulmun adhim. Širke najveće zulum. Kad ne misli se da neko počne neki grije, svi činimo grijehe. A se pod ovim zulumom ovdje misli na onaj zulum. Zato je vam broće, kako, ashabi napravo nisu shvatili ajet. Ashabi, kad je ajet objavljen, nisu ga odmah shvatili. Ashabi su. I poznaju arapski jezik. I poslanik sam tumači Kur'an Kur'anu. E kako tek onda kad neko sjedne ovako i onda on uđe tefsir ovako od sebe, razumiješ? On kao, ja mislim, znaš, nemoj ba ti mjesta lahati. Tu je propast. Kad ti i ja mislimo, tu je propast. Mi se moramo držati mišljenja učenjaka, ummeta. A ono što ja i ti mislimo, to nikom ga nije bitno. Ja i ti smo nepoznati ljudi, nebitni ljudi, neuki ljudi. I svoje znanje uzmamo od velikana, umeta, ne ja i ti da sjednemo i svako tefsir i Kur'an kako hoće. Onda bi Kur'an imao milijune svojih značenja, jer bi svako prilagođavao sebi. Niko ne bi tumačio kako treba. Zato se mi vraćamo u tumačenju Kur'ana poznatim tefsirima. Tumačenju Kur'ana od strane poslanika, ali sada, kao što ovaj ajet. Tumačenju Kur'ana od ashaba, od tabina, od poznati imama. Njihove tefsire mi prihvatamo kao tefsire koji su relevantni i koji mi priznajemo. A ono što neko od nas misli o nekom ajetu, što on shvatio, ne poznaješ ni jezik, ni ništa, neko ti je što preveo i ti vadiš propise, to je malo opasno. To je bio prvi savjet. I to su prioriteti koje nam Allah prenosi kroz ličnost Lukmana a.s. Ovdje nije ukazivanje Lukmanu kao čovjeku koji je bio i savjetovao svoje dijete. Ovdje je poruka svakom od nas da mi to radimo sa svojim djecom. Kur'an nije istorijska knjiga. Da čitaš Kur'an i da kažeš bio je Lukman, govorio je svoje djeci, savjetovao ono. Ne. To se od tebe traži u životu da primijeniš. Zato te Allah spominje Lukman a.s. u Kur'anu. Dalje drugi savjet je od Lukmana. Imaju ajeti koji su između Lukmanovog prvoga i drugog savjeta imaju ajeti koji nisu Lukmanove riječi. To su riječi u kojima Allah postiče ljude da budu pokorni svojim roditeljima. I Allah prije sure Nisa 36. ajetu kaže وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِلْوَا لِدَيْنِ إِحْسَانًا. Robujte Allahu i nemojte mu pripisivati druga i budite pokorni svojim roditeljima. I budite dobročinitelji prema svojim roditeljima. Znači to je u mnogo ajeta u Kur'anu. Allah povezuje ili navodi teohid, robovanje njemu, pa poslušnost roditeljima. Tako isto u suri Isra, 23. majtu, Allah kaže وَقَدَا رَبُّكَ. Tvoj gospodar je odlučio, propisao أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّا. Da ne robite nikom drugom sem njemu, obilu validini ihsana. I da prema roditeljima budete dobročinitelji. Nikad se insan na ovom svijetu ne može odužiti svojim roditeljima. Šta god da uradi. To je jedan ibadet koji traje do smrti. I poslije smrti je insan dužan da bude dobar prema svojim roditeljima. Tako što dovi za njih. Udijeli sadaku za njih. Neki hajrat napraviti za njih. Ne prestaje dobročinstvo prema roditeljima dok je čovjek živ. Tako da ova danas, da kažem, civilizacija koja nas uči da čovjek može nekakvim novčanim sredstvima, tako dalje, odužiti svojim roditeljima, nema sa našom vjerom ništa. Musliman je dužan da svoje roditelje sluša dok je živ. I od Allah navodi ajete, kaže i mi smo čovjeku oporučili
vasijet mu ostavili da pazi svoje roditelje. Ovi ajeti su povoti hajeta, ima Taberani i kaže da je ashab po imenu Sa'd ibn Malik imao majku koja čuo da on prima islam. Kaže, sine, ja sam čuo da ti primio islam. Ako ne ostaviš islam, ja neću nijest ni pit. Kaže, majko, možeš nijest ne piti, ja neću ostaviti. Kaže, jedan dan, kaže, nije jela ni pila. Drugi dan, nije jela ni pila. Kaže, sine, ja nisam dva dana jela ni pila. Kaže, majko, da imaš 100 duša i da jedna za drugom izlaze, ja neću ostaviti islam. I kaže, jedi ili nemoj jesti, jedno mi je. Kaže. I ona ostavi tu svoju igru i pođe jesti. Kad vidio da je on odlučan, da će u tome ustrajati. Kaže da je povod toga da Allah objavio ove ajete ovdje, kad, u drugom ajetu kada Allah kaže وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. Ako te roditelji budu prisiljavali da mi pripišeš druga, kaže nemoj im biti pokoran. Nemoj im biti pokoran. Znači mi smo dužni da budemo pokorni svojim roditeljima u svemu osim u grihu. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la ta'ata lil makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Sve što ti babo traži je halal da mu radiš, osim ono što je Allah zabranio. Če ima ljudi koji imaju roditelje koji piju. I babo ti kaže, sine, da idinu pivu donesi. E to ne smiješ poslušati. Grijeh ne smiješ poslušati. A te kaže, sine, idi u prodavnicu koja je 5 km daleko, donesi mi hljeba, donesi mi vode, donesi, moraš praviti. Tužan si. U grijehu nisi dužan da mu budeš pokoran. Dalje Lukman kaže svom sinu, govorimo o veličini Allaha subhanahu wa ta'ala i kaže mu, ja bu ne je, o sinčiću moj, innaha in teku mithqale habbetin min hardalin fetekun fi sahratin au fi samavati au fi l'ardi, je'ti biha Allah, inna Allahe latifun khabir. O sinko moj, dobro ili zlo, teško koliko zrno gorušice, bilo u stijeni ili na nebesima ili u zemlji, Allah će na vidjelo iznijeti. Jer Allah zna najskrivenije stvari, one sve znajući. Hoće Allah Lukman da kaže svom sinu, šta god da uradiš od dobra i od zla, koliko god malo bilo, zato ćeš odgovarati. I ovdje ga uči Lukman koliko je Allah veličanstven. Koliko je njegovo sveobuhvatno znanje. Da insan to uvijek ima na umu, dragom braću. Zašto? Zato što mi kad god zaboravimo na to Allahovo znanje, padnemo u grije. Allahovo znanje, da znaš da te Allah vidi, da znaš šta radiš u datom momentu, čovjek bi se zastidio i prestao raditi. Ali naš iman u sudnji dan je slab. Zato mi mnoge stvari, da kažem, porešno i radimo. Pazite, grijeh Adama alejhi selam. Kakva je razlika među grijeha Adama alejhi selam naših grijeha? Šta mislite? Kakva je razlika među naših grijeha i grijeha Adama alejhi selam? Adam alejhi selam kada je jeo, pojeo voćku u dženetu, a nije smio. Kakva je razlika tog njegovog postupka i naših danas, naših grijeha? Molim? Ne samo jednom što je uradio. E ovo, vidiš, on je zaboravio. To Allah u Kur'anu kaže وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ. Kaže, mi smo Ademu u oporuku dali određene stvari. Prije. Fenesije i zaboravio. Ni namjerno, zaboravio. Znači, kada je jeo voćku, nije bio svjestan da je to zabranjeno. Zaboravio i uzeo je pojio. Razlika između toga je i čovjeka koji svjesno gleda haram. Kada viš kaže, znam, Allah me vidi, ja da halam, da oprosti. Da upališ ne smije. Svjestan. To je velika smjelost. Da insan namjerno svjestan Allahovog znanja. Da ga Allah vidi i čuje radi to. To nije Adam radio. Zato je Allah nam pojasnio ovo da neko ne pomisli tako nešto. Da Adam to uradi na takav način što mi danas radimo. Nažalost. Danas su većina grijeha koje mi radimo su grijesi koje mi znamo da su zabranjeni. Malo, rijetko kad mi zaboravimo nešto da je haram pa uradimo. Većina smo mi svjesni toga. I to je problem naših grijeha.
je što znamo šta radimo. Dalje kaže Lukman, alejhiselam, treći savjet. Ja bunej, svaki savjet počinje ovim riječima. Ja bunej, sinčiću, znači moraš biti blag. Kad savjetuješ, moraš ovako postupati. Kažu učenjaci, nije dovoljno da budeš vlasnik istine, nego je moraš servirati i prezentovati na pravilan način. Što to znači? Ti znaš neki propis. 100% znaš. Ajet u Kur'anu, hadis u Buhari, učenjaci rekli da tako. To što ti znaš, nije dovoljno. Nego si dužan da ga prezentuješ na lijep način. Gdje su to učenjaci uzeli? Uzeli kada je Allah u 159. ajetu sure Ali Imran obraćao se poslaniku alejhiselam i rekao mu: "Walau kunta kayfa bima rahmatin min Allah linta lahum." Allahovom milošću ti si blag prema njima. Kaže: "Walau kunta adasi fadhan grub galiz al-qalbi ostra srca." Kaže: "Lan faddu min hawlika." Svi bi se o tebe razbježali. Ko bi se razbježao? Ashabi. Najbolji ljudi. Od toga, od najboljeg čovjeka. Zašto? Zato što je bio grub. A je govorio istinu? Jest. A kako? Grubo. Zato nije dovoljno da kažeš ja znam i kažeš onako ono, istreseš se i kažeš ja sam rekao istinu. Ti si pogriješio u serviranju te istine. I možda si udaljio ljude od istine zbog načina, ne zbog sadržaja. Jer si dužan da sadržaj koji imaš, serviraš na adekvatan način. I to je pravo ljudi kod tebe, ne tvoja dobrota prema njima. Svaki insan kada ga savjetuješ, mora da mu radiš ovu. Da mu kažeš lijepe riječi na najljepši mogući način za njega. Kako on to hoće? Kako bi on to najviše volio da čuje? Najljepši mogući način kod sebe što imaš, da tako mu to savjetuješ. I tek onda se ga ti kako treba posavjetovao. Inače, Imam Šafija kaže, savjetuj me, nemoj me sramotiti. Ti znaš, jednoga baba nešto pogriješio. I vidiš ga u društvu, kažeš, danas sam te vidio tamo, znaš da to haram. Imam Šafija kaže, nemoj me sramotiti. Ja sam pogriješio, ali samo sam ti vidio. Ti danas slikaš, staviš na Facebook, svi znaju da sam ja tam bio. A gdje je znao samo ja, Allah i ti vidio me još. I da kada ti mene napraviš mi bela da čitav grad sazna da sam ja to uradio. Jer se to kaže, opiše ga na način da onaj, ne može biti niko drugi. Kao kad bi se opisio jednu životinju pa kažeš, ima jedna životinja, neću reći koja je. A kad se oglašava kaže mjau. Tako mnogi ljudi danas opišu određene ljude i toliko opiše da gotovo hoda neko ime. Ali ja nisam kad ime spomenuo. Jesi, brate, kako nisi. Toki je opis detaljan bio da ne bi drugi biti, niko. Na takav način ne smije savjetovati insana. Jer ne, ti vidi, ti ne, cilj savjeta je da popraviš stanje. Ne da samo kažeš. Da li ćemo mi popraviti stanje sada, kad vidiš insana ljut, a ti ima nešto mu kažeš. On puca od ljutnje i ti u tom momentu kažeš sad ću ti nešto još da savjetujem još jedan savjet. To je pogrešno. Možda nas kad je smiren, da mu priđeš lijepo, da mu kažeš, da ga osamiš, da ga savjetuješ. Kaže Lukman svom sinu. Sinčiću moj, ekrim is salate, klanjaj namaz. Klanjaj namaz. I djeca imaju pravo kod svojih roditelja da i roditelji od 7. godine uče namazu. Muhammed Ali Selam kaže Alimu euladekumu salata li seb'in vodribuhum aleha li ašre. Podučavajte svoju djecu namazu kada imaju 7 godina, a udarajte ih zbog namazu kada imaju 10 godina. Udaraj da ga slomiš. Nego da ga malo na taj način postakneš. Nekom kaznom. Ali briga o tome o njegovom namazu je kod tebe. Jel klanju? Nije moja kao jel klanju. Jes tvoje jel klanju. Kad dođeš posla, sine, sklanja podne, niz. Ti klanja podneva. Na poslu. Ajmo ja ti sa babom da klanjamo podne zajedno.
Pa ti sad desiš ponovo klanjaš podisanje, nije problem. Podučavaš svoje dijete. I djeca moraju da imaju kod tebe, u tebi uzor u namazu, da se sjećaju svog babe u džami, a ne samo da ga sjećaju sa daljinskim u ruci. Kad zamisli sliku svog babe, zamisli ga ovako. Ne vidi ga sjeći, ne vidi ga u džami. To je problem. I mi možemo govoriti koliko hoćemo ako ne pokažemo djelima. Moramo djelima pokazati svojoj djeci da je namaz doista obaveza i da smo mi vjerci, da mi klanjamo. Možeš ti govoriti, ti reklanjaš, neće djete klanjati. Da nas djeca pametno, skonta on tebe odmah. Mene jedno priča, kaže, ja ga vidim, ne klanja. Nećemo klanjati. Može biti svoga svjesta. I Lukman kaže, ja bu ne je eki mis salate, o sine moj, klanjaj namaz. Dalje kaže, u'mur bil ma'rufi, naređuj dobro. Još jedan savjet Lukmana. Naređivanje dobra je odlika vjernika. Neodvojiva od njega. Vjernik je insan koji popravlja stanje. Gdje god da se nađe, u kojem god društvu se nađe, on popravlja ljude. Tako što reaguje. Mi u islamu ne priznajemo privatnost na način da se niko ne miješa u život i da niko ništa ne govori. Mi imamo obavezu šerijatsku da ljudima dostavimo vjeru, da ljude upozorimo, da ljude savjetujemo, da naređujemo dobro, da ćemo zla. Zato Allah kaže 110. ajet sura Al-Imran, kuntum hayra ummetin uhrđet lin nas. Vi ste najbolji narod koji je među ljude izašao ikada. Kad smo mi najbolji narod? Kad će muslimani biti najbolji narod koji je ikada među ljudima postojao? Kad? Tri stvari. Kad urade tri stvari. Tu'minune billahi. Kad budete vjerovali Allah. Te'murune bil ma'rufi wa tenhaune anil munkar. Budete nazivali dobro, vraćali zla. Ta ćemo biti najbolji narod. A ne možemo biti najbolji narod samo zato što smo muslimani, a ne radimo jedno od te tri stvari. Tako da naređivanje dobra, naša obaveza, svoje dite nauči šta valja i šta ne valja. Da bi on mogao to da radi, da bi mogao da razlikuje šta je dobro, šta. I ako to ne uradiš ti danas, uradit će medije, uradit će društvo. Oni će nametnuti svoje parametre za dobro i svoje parametre za zlo. Da se to ne bi dogodilo, mi moramo preuzeti tu ulogu. I mi moramo naučiti dijete šta je dobro, šta je zlo. Dragom braćom, mi smo prije živjeli u društvu koje je imalo jake običaje i lijepu vjeru. Lijepu praktiku. 50 do 100 godina u Bosni i Hercegovini je narod bio i blizak vjeri i imao lijepe običaje. Pa vi se sjećate, ovi stari pogotovo sjećaju se kako su komšinski odnosi prije bili. Koliko su ljudi pazili, posjećivali. Pa prije se kafa pila sa komšijama, svi zajednički kod mene, kod tebe, kod onoga. Zoveš tamo sa kraja sela neko, hajde na kafu, čekam te i tako dalje. Danas niko ne pije, otac sa sinom ne pije kafu. Svako nekog u svom životu. Pa prije se njive kostile zajedno. Danas kod mene su to kod tebe na njivi. Danas niko nikom ne pomaže. I ljudi su prije bili, kroz običaj i kroz vjeru, imali ta lijepa svojstva koja su se kitila. Danas, nažalost, se ljudi dalje od toga. Vjera slaba, običaj izlapili. Nema ih. I po selima i po gradovima. I mi smo dužni da svoju djecu, u njih usadimo principe, kuranske principe. Kad se radi o roditeljima, i u njihovim roditeljima, i njihovim roditeljima, i prijateljima roditelja, dijete mora da zna red. Ja vam daću jedan primjer kod Arapa. Primjer, ja sam živio u Kuvajtu dugo vrijeme. Otac kad dođe s posla i sjedne u kuću, svi ukućani moraju doći poljubiti ga ovdje. Od djece. Sva djeca, bez obzira da ima 50 godina, ako babo ima 70, babo uđe, sin ga ljubi ovdje. I unučad, svi, samo sjedne ovako, na sečiju, i on se svi izredaju tu, kad je došlo dedo, i dolje utičal. To je jedan lijep običaj. Danas ti dođeš kući posla, umoran, djete će isto bi da idete po salami. Došlo babo, što mi brigaš, došlo babo. To je naš financijer. Tu je par. Radio dnevnice sve.
Ne doživljava babu kao osobu koju treba cijeniti. Kamo li djede, danas, ja sam jedna prilike bio u jednoj familiji ovako na zapadu. I u gostima sam bio. Ušao sam u kuću i dijete leži na krevetu. Sada ja ulazim i sjedam u kuću, dijete ne ustaje. Leži i dalje. Nisam 15 godina. Što kako od nas, znaš kako od nas kad uđe u kuću? Ustani baš, šta se legao tu, šta se pružio i poselam se, ništa, on leži. Ne zna za rit. Nije naučen. I to je problem te zapadne civilizacije. U njega PlayStation, koja niko ne postoji, sam njega i PlayStation. Tu ušao gost, ušao neko novi, nikad neznanac neki, tu se ustane, bujrum, bujrum, dođite, sjedite, ovako, onako. A se izgubilo to, taj osjećaj. Kaže, wasbir ala ma esabeke. Isto jedan savjet Lukmana Alisa. Kaže, budi strpljiv u onome što te zadesi. Zašto Lukman kaže ovom svom sinu? Zašto mu kaže, budi strpljiv u onome što te zadesi? Zašto? Zar mora se nešto dogoditi da ga neko zadesi nešto, neki belaj? Pa on kaže, strpi se. Zašto? Zato insan, zato što insan koji radi misiju poslanika, naređuje dobro, obraća od zla, on će neminovno se naći u situaciji da će ga ljudi vrijeđati. I zato mu treba sabr. To je neminovno. Nikad ne možeš biti boljeg ahlaka i morala od poslanika ali sada. Ne možeš imati bolji metod. Ne možeš biti mudriji. Sve to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem radio sa ljudima, šta smo ljudi radili. Koliko je sabrao u Mekki poslanika ali sada. Iako je koristio najljepše metode i najbolje metode da bi došao do ljudi. A je li to bio dovoljno? Nije. Zato je neminovno da će se doći do ove situacije da te ljudi iskušaju. Onda ti kaže Lukman svom sinu, naređuj dobro, obraćaj od zla i budi crpljiv. Jer kad ovo dvoje uradiš, ovo treće će doći sam. I nemoj živjeti u iluziji da možeš, uraditi sve, a da ljudi nikad ti ništa ne naudi. Možeš ti to umanjiti maksimalno, ali će nemojno ovdje biti nekoliko ljudi s kojim će te Allah slušavati. U džematu uvijek ima tih ljudi, da kažem, nađu se dvojica, trojica, zbog koji osjede ostali oni 50. Uzrokuju sjeđenje. Penzi, kad jedan fendija u Zenci, tako jedan dedo, počne mu se miješati u džematu, nešto onu red uvodi u džami, kaže, hađija, kada je ti u penziju, je došao mene zafrkavati, kaže, jel? Nemoš tako, hađija. Bože mu klanjaj sve, ali ja džemat vodim. Ja džemat vodim i meni ćeš prepustiti, kaže, da ja odlučujem šta će se događati u džematu. Ovo samo bile neke, da kažem, poruke. Lukman se vam bilo je još, vrijeme nas je prestiglo. Ja želim poslati vas i sebe na kraju. Da čitamo Kur'an i Kerim na ovaj način. Da gledamo šta nam Allah poručuje. Gdje smo mi od svega ovoga? Koliko smo mi primijenili ovoga, da smo svoje djece govorili o tevhidu, o namazu, o dobru, o zlu i šta će ga čekati u životu i kako da se ponaša. A Lukman se vam to govorio pre 1000 godina. Savjetovao svoje dijete. I pripremao ga da bude, da kažem, aktivni musliman u društvu, da klanja, da poziva, da naređuje dobro, odvraća od zla, da popravlja stanje ljudi u društvu u kojem živi, da ne bude samo za sebe. Koliko smo mi, da kažem, od toga, od tih njegovih savjeta, mudrih savjeta Lukmana, ali se nam usvojili u svom životu i primijenili. Molim Allah da popravi naše stanje, da budemo od onih koji slušaju i primjenjuju ono što su čuli u svom životu. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القرآن أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قويم.